Evo, javno preduzeće Veliki park ispred grada Užica, koji je glavni pokrovitelj 32. tradicionalnih i visinskih skokova u vodu, organizuje ovu manifestaciju. Očekuje se učešće preko 21 takmičar iz Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Takmičenje se vrši u visinskim skokovima lasta i bit će revijalni skokovi. Znači, u dve serije, svi skaču prvu seriju, najboljih 10 ulazi u drugu seriju, finale. Između dve serije bit će revijalnih skokova, imat ćemo gosta iznenađenja. Mogu da kažem da su naši Užičani do sada nastupali na dosta skakaonica, počeo od Slovenije na tri lokacije, onda Banja Luka, Mostar, Jajce i sada ovde u Užicu, da kažemo, finale, veliko finale, svi skakači će biti okupljeni. Istog dana u 12 časova bit će održani skokovi za juniore ispred organizatora Sportski savez grada Užica, tako da pozivamo sve sugrađane da dođu i da učestvuju na ovoj manifestaciji.